Kakva je bila 2016. godina za aranđelovački sport? Pa 2016. godina bila je dosta uspešna. Godina uspešna po pitanju rezultata klubskih i uopšte u sportu. Druga stvar i po uvećanju broja klubova, jer imamo i dva kluba su se prijavila, postali su članovi Sportskog saveza. Tako da imamo dobre rezultate. Rukometni klub Šamot je u toj 2016. godini prošao dve lige, da kažem, i plasirao se u Super ligu, gde je igrao sa ovim vodećim ekipama rukometa Srbije, to je Partizan, Zvezda, zatim si sa Vojvodinom, tako da je došao i taj najviši rang i nadamo se da će u tom rangu dugo i ostati. Ženski rukometni klub je ostao te godine duplu krunu, tako da je to veliki uspjeh bio za aranđelovački rukomet, da kažem. I ostali su grane sporta, pokazali su dobre rezultate u svojim takmičenjima, tako da imali smo dosta i tog rekreativnog sporta, da kažem, donekle, mada može da bude dosta više. I dosta više moramo da u sljedećih godina posvetimo školskom sportu. U 2016. godini organizovali smo prvi put rolijadu na trgu i bio je baš solidan odziv od preškolaca do dece iz osnovne škole. Bilo je preko 100 takmičara gde smo podelili medalje, zatim majice, svi su dobili učesnici majice, to je bilo za njih baš jedan lep dan da su se obradovali tom takmičenju. I tako da isto tako smo organizovali basket 3x3, to je bilo negdje u septembru mesecu, isto je bio solidan broj ekipa. Malo smo se mučili oko premještanja tih sprava, koševa i ostalo, ali nadamo se sljedećih godina će to biti ovdje na terenu sportskog centra, pošto je stavljena dobra podloga. Isto tako olimpijske igre seoske su održane ovdje na lokalu u Bukoviku, jer Bukovik je imao jedini dobre uslove tad. I ekipa Bukovika je posle toga na republičkim seoskim igrama u Valjevu osvojila prvo mesto, a ekipa Aranđelovca, znači, osvojila je u ekipnoj konkurenciji 4. mesto. Tako da su to solidni uspjesi, da kažemo, u prethodnoj godini, 2016. Isto što možemo da kažemo, to je da je izuzetno veliki broj sredstava opština Aranđelovac izdvojila za sport u prethodnoj godini. Mnogo više nego 2015. godine. Znači, negde je potrošilo, negde je utrošeno 45,5 miliona. Znači, to je izuzetno velika sredstva. To su sredstva koje su neposredno uplaćivane klubovima i Sportskom savezu, da kažemo, a nije u to u cifru ušlo, nisu ušli, na primjer, lekarski pregledi, koji isto je, da kažem, poveća cifra, sigurno preko milion dinara. Zatim isto tako nisu ušli sportski termini za treninge i za odigravanje utakmica u sportskom centru, u Vocu i u drugim ovim sportskim salama, što isto finansirala opština. To su stvarno ogromna sredstva što je opština Aranđelovac uložila za sport u prethodnoj godini. Da li i šta može bolje da se učini za aranđelovački sport? Pa ono što je sad malo problematično, to je čekamo svi to renoviranje sportskog centra, popravak parketa, kako u sportskom centru, tako i u sali Voca, tako mi zovemo sala ekonomske i tehničke škole. Jer to nam je veliki problem, što je održavanje sa treninga i priprema ekipa dosta otežano. Sve se svalio, da kažem, na sportski centar, gde nisu neki uslovi po pitanju tog poda ponajbolji, a neke druge objekte sportskih hala i nemamo, sem što ima malu salu u Svetoliku i ona je prebukirana od termina. E, to je nešto što bi trebalo se popravi u sljedećoj godini i nadamo se će to renoviranjem srediti. Opština je najavila, ima želju da se uradi jedna velika sportska hala, dimenzija Voca, gore pored škole Sveti Sava na Koloniji, pošto gore ima veliki prostor i projekat je urađen i radi se sad, treba se prebacio elektronski oblik, pošto imamo taj projekat koji je rađen još tamo 90. godine. Tako, to je neka potreba za tom infrastrukturom. Nešto što treba još da se uradi, to je taj školski sport i u dogovoru sa predstavnicima opštine imamo neku
u načelu neku priču, neki dogovor da se u sledećoj godini organizuje nivou škola lige za učenike šestog i sedmog razreda, na primjer osmog, isto tako i sedmog, a isto tako i za srednje škole. S tim što bi se te utakmice odigravale subotom i sigurno prosvetni radnici koji radi i spremaju te ekipe imali bi neku nadoknadu kroz dnevnicu i ostalo za taj svoj trud i taj dan što provode sa decom na takmičenju.